Prvi sajam poljoprivrede i privrede u Vlasenici okupio je oko 60 izlagača iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine koji se bave proizvodnjom, preradom i izvozom hrane. Organizator sajma je opština Vlasenica uz podršku i finansijsku pomoć Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Evropske unije. Drugi put Vlasenica je bila poljoprivredni centar Sarajevsko-Romanijske regije. Svi koji nešto znače u ovoj oblasti privrede našli su svoje mjesto na štandovima Vlaseničkog sajma. Među njima su bili predstavnici pčelinjaka Radović i Sokoca, koji se više od 30 godina bave pčelarstvom. Danas ovdje izlažemo svoje proizvode od meda, znači sve od vrcanog meda, šumskog, livackog, polena, propolisa, perge i raznih preparata, znači boska, kombinacija polen perga za imunitet, zatim sa renom, sa sjemenom koprive. Pa se to najviše traži na vašem štandu danas? Pa najviše traži se ovaj zarice, da budemo iskreni, i ovaj dimljeni sir. A uglavnom sve ima svoju mušteriju. Oko 60 izlagača je predstavilo svoje najbolje proizvode na sajmu poljoprivrede i privrede u Vlasenici, a posjetioci su mogli da se upoznaju sa novitetima u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Nama je cilj bio i prošle godine i ove godine da naše lokalne poljoprivrednike predstavimo u onom najboljem svjetlu kako je to moguće, da i povežemo sa nekim poljoprivrednicima iz regije, da ovdje dođu ljudi iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine da predstave svoje proizvode, da se uvežu, povežu, da jednostavno napravimo jedan veći stepenik u odnosu na dosadašnju proizvodnju naših lokalnih poljoprivrednika. Posjetioci sajma mogli su učestvovati i uživati u brojnim pratećim programima na štandovima sajma, a i ove godine posebnu pažnju privukla je poljoprivredna mehanizacija, gdje su tehnološka dostignuća najvidljivija.